vreme krstaša, kada je bilo primirje između krstaša i Arapa, kada je Sveti Sava, kada je iskoristio to primirje, i džerovskim mlađima došao u Jafu, iz Jafe u Jerusalim. I kada je došao prvi put i kada je saznao da ovo mesto drže Saraceni, on je otkupio od njega. A oni kad su videli Savu, Sveti Sava naš nije nosio svilenu mantiju. Oni su mislili ko je ovaj, pitao je koliko ovo košta. Oni su rekli da se našale s njim. Evo, kad ovo popločeš zlatom, tvoje. On je naredio momcima, dajte vreće sa zlatom i popločeš zlatom. Pošto su to dukati okrugli, morao je dva, tri reda da se ne vidi svetlost da ne padne na pod. Kad su oni to videli, onda su mu rekli da je ceo Sion njihov. On je kupio i ceo Sion. I sve je to predao Jerusalimskom patrijaršiju, Jerusalimskom